u Biznis zoni o događajima iz domaće i međunarodne ekonomije. Počela akcija limitirane cijene. Čak od 10 do 15% manje cijene. Već na kraju maja vi ćete imati povratak cijena ovih 43 proizvoda na staro ili će čak određene cijene da budu veće. Zbog monopolskih cijena lijekova građani platili više 55 miliona eura. Zato ova država mora spriječiti zavlačenje ruku u naš džep, jer ova država postoji zbog nas, građana, a ne zbog privilegovanih. Vlada ulazi u strateško partnerstvo sa francuskom energetskom kompanijom EDF. Prvi korak na putu strateške saradnje je upravo hidropotencijal koji ima ubjedljivo najveći potencijal kod nas. Američke federalne rezerve zadržale kamate nepromijenjene. Moguća tri smanjenja kamata tokom ove godine, ukupno 0,75%. Ako se ekonomija bude razvijala onako kako je i predviđeno, nivo kamata bit će 4,6% ove godine, 3,9 na kraju naredne i 3,1 na kraju 26. Za uskršnje praznike Hrvati potroše za prazničnu korpu od 116 do 400 eura. Ne pravim velike proslave, nego umjereno. Ima svega i svačega, samo treba novca. Crnogorska vlada ograničila je marže za 43 vrste proizvoda, odnosno za više od 500 artikala, kako bi ublažila inflatorni pritisak na kupovnu moć građana. Te mjere će trajati 2 mjeseca, odnosno do kraja maja. Građani različito komentarišu pojeftinjenje proizvoda. Pa praktično nisam primetio. Ja nemam vremena da gledam, samo uzimam na brzinu i to je to. Znači, nije... Ali mislim da znači narodu to. Nisam primetio ništa da... Ja, 17 eura maslinovo ulje i 20. Možda nije na ovom spisku ograničeni. E pa, još nismo, evo to smo uzeli, još nismo našli ograničeni. Možda ima nešto, ali... Sad sam ušla i zgranula sam se cijenama. Mislila sam da je u Podgoricu jeftinije nego Kotor. Ali ništa. Evo ovom heko, zato što je po 85 centi da ga uzmem i to je to. Bogom, ja ne gledam na to. Ja čujem preko radio, televizije, čuo sam da će biti nešto jeftinije. Ali ja uzimam, znate šta, nažalost, ja sam živio u inostranstvu, pa mogu da trgujem, ne gledam koliko košta, nego došao sam ovaj kod vas da posle 65 godina da malo živim. U velikim trgovačkim lancima tvrde da je preko 600 proizvoda sniženo. Svi poznaju tu ekonomsku logiku da cijena zavisi od nabavne cijene, da je tu mnogo faktora koje utiču na nju, kao što je osim nabavne cijene transporta, lagerovanja, razne akcize. Moram da naglasim, mada vjerovatno određeni broj građana misli da su naše marže po 50%, ono što je... Kakve su marže? Evo recite nam sad, kakve su marže, koliko je ograničeno? Ovo ograničenje utiče 4% na bruto maržu, tako da vam je jasno da je što se tiče osnovnih životnih namirnica to bila jedna prosto minimalna marža. Iz Ministarstva ekonomije kažu da je proširena lista proizvoda čija je marža ograničena u odnosu na raniju akciju. Ovom novom odlukom proširena je lista proizvoda za dodatnih 40 kategorija proizvoda i u okviru svake od tih kategorija proizvoda u većim trgovačkim lancima se može naći 10 do 15 artikala i na taj način dolazimo do cifre od preko 500 artikala koje su obuhvaćene ovom novom odlukom. Definisane su 3 kategorije proizvoda, dakle to su osnovni proizvodi, brašno, šećer, ulje i so, zatim proizvodi koji su za higijenu i bebi hrana i proizvodi koji su za hranu i piće. Premijer Milojko Spajić uoči početka kampanje kazao je da je inflacija uvezenog karaktera, te da su u novim mjerama primarno sniženi domaći proizvodi. Snižavamo cijene, povećavamo penzije, međutim uskoro dolazi i nastavak programa Evropa Sad 2 i još dobrih vijesti sa uvećanim zaradama. I za kraj, akcijom je obuhvaćen veliki broj proizvoda domaćih proizvođača. Zato kada birate, birajte da bude baš naš. Ministar ekonomije Nik Đeljošaj kaže da su cijene niže od 10 do 15%. 31. marta će biti svugdje i u svakoj trgovini
u kojoj je mjera obuhvaćena biti realizovana ono što jeste. Prvi podaci koji pokazuju su ti da su u ukupnom čak od 10 do 15% manje cijene nego što su bile za ove artikle. Sve od trgovine zavisi broj artikala. Ih imamo od 500, čak u nekim marketima i preko 500, 530 do 550, ali tražio sam i to da u narednim danima ćemo imati od svih ovih i zvaničan izvještaj koji su to tačno artikli ti preko 500, koja je cijena bila prije, koja je cijena sada. Ministar ekonomije u prethodnoj vladi Goran Đurović kaže da je nova akcija kopija prethodne stop inflacije. Samo su promijenili ime akcije, nije stop inflacije, nego limitirane cijene. Pošto vi znate da se baratalo sa cifrom, prvo je najavljeno 5000 artikala da će da bude na akciji, pa se 5000 svelo na 500 koji je premijer Spajić rekao i ja odgovorno tvrdim da je to samo 40 artikala. A evo pokazat ću vam spisak artikala koji je bio na akciji stop inflacije u drugom dijelu akcije. Inspekcije će od danas pojačati kontrole trgovaca i u slučaju kršenja propisa izricati kazne. Kazna će biti minimum 5 do 10.000 eura za svako nepoštovanje. Ja vjerujem da su i naši trgovci svjesni toga i da će u saradnji, kad smo već doli do nekog dogovora, kompromisa, da i apel da to ispoštuju kako ne bi, jer mi ne želimo da dođe do tih restriktivnih mjera, ali ako bude potrebe, reakcija će biti, što se kaže, odmah. Iz Ministarstva ekonomije kažu da očekuju da većina privrednika primijeni limitirane cijene. A također je zakonom predviđena i mogućnost da se pored tog novčanog kažnjavanja izrekne i zaštitna mjera zabrane obavljanja trgovačke djelatnosti u trajanju do 30 dana. Međutim, ja sam mišljenja da mi nećemo imati problem sa primjenom ove odluke. U Uniji slobodnih sindikata pozdravljaju svaku akciju koja štiti standard građana. Ta politika marži, jer smo dobijali insajderske informacije iz trgovine da su neki proizvodi nakon što je Europa sad jedan stupila na snagu i povećana minimalna zarada, pošli i naglo su podignute cijene negdje i 100, negdje i više od 100%, iako inputi su bili za nabavku te robe isti. Iskreno da kažem, i pročitao sam i ja ovo što se moglo čuti od potrošača u medijima, Ne bih mogao i ne bi bilo ni fair komentarisati unaprijed da li će ovih 40 proizvoda ili 500 artikala gdje će biti kontrolisana marža značajno popraviti ili ne standard zaposlenih. U svakom slučaju hoće popraviti, u kojoj mjeri to ćemo znati nakon dva mjeseca. Moram da posjetim javnost da će za dan dva izaći potrošačka korpa koju Unija slobodnih sindikata Crne Gore radi kvartalno. Mi ćemo razmotriti mogućnost i tu da za idući kvartal u stvari uradimo tu korpu nekih dva mjeseca nakon što se ova akcija bude primjenjivala. Ekonomski analitičar Mirza Mulešković za televiziju Crne Gore kaže da akcija limitiranih cijena u marketima nema dugoročne efekte. Dometi akcije su veoma ograničeni. I dometi akcije će trajati dok traje ta akcija, to su dva mjeseca kako je propisano do kraja maja. Već na kraju maja vi ćete imati povratak cijena ovih 43 proizvoda na staro ili će čak određene cijene da budu veće. Moram reći da je dobro da je počelo makar nešto da se radi po pitanju borbe protiv inflacije, jer osim te dvije akcije, stop inflacije 1 i 2, nismo imali ništa u prethodne dvije godine. Evo, nastavili smo sa tim trendom. Prije nove godine smo čuli da će biti mjere koje se odnose na borbu protiv inflacije. Nismo ih vidjeli u budžetu i bilo je jasno da nećemo imati određene konkretne mjere, ali ovakve mjere su dobre u jednom dijelu, jer jednoj grupaciji građana mogu da pomognu da kupuju određene proizvode po nižim cijenama. Kao što je i propisano, 43 proizvoda i onda čujemo preko 500 artikala. Evo, čuli smo 530 artikala. To znači da u sklopu jednog proizvoda imate različite brendove koje možete da kupite po sniženim cijenama, a odlukom su definisane koje su to tačno gramaža i sve ostalo određenog proizvoda. Tako da upravo zbog toga dolazi do pogrešnog čitanja odluke 43 proizvoda i 500 artikala, jer čini mi se da su građani očekivali kad su čuli 500 artikala da to bude više od pola nekog velikog objekta uključeno u akciju, ali to nije tako.
Nakon što vide efekte akcije, vlada će odlučiti o njenom nastavku. Građani Crne Gore plaćaju drakonske monopolske cijene lijekova, a samo u proteklih 5 godina zbog kartelskih cijena pretplatili su najmanje 55 miliona eura, kazali su iz Akcije za socijalnu pravdu na konferenciji koju su organizovali ispred Fonda za zdravstveno osiguranje. Želim da naglasim da građani nijesu dužni da plaćaju ničije ugradnje, a svjedoci smo da se ova država sa mnogih adresa označava upravo tako, kao država ogromnih ugradnji i duboko ukorijenjene korupcije. Želimo da uputimo sa ovog mjesta poruku da se osjećamo kao ogoljeni zato što plaćamo drakonske monopolske cijene za lijekove. Ali u ovoj ustanovi za nas nehaju za to, nehaju za nas. Niti oni, niti bilo koja druga institucija u ovoj zemlji ne pokazuje spremnost da razbije monopol u nabavci lijekova, makar za sada. Monopol je nametnut koruptivnim i namještenim zakonima iz vremena vlasti DPS-a, kažu iz Akcije za socijalnu pravdu. Zbog takvih zakona nas, pored ostalog, sa međunarodnih adresa zovu zarobljenom državom. Ali mi građani nijesmo zarobljenici i nijesmo dužni da plaćamo monopolske cijene. Dužni smo da platimo samo tržišnu cijenu, čega god, ne samo lijekova. Zato ova država mora spriječiti zavlačenje ruku u naš džep, jer ova država postoji zbog nas, građana, a ne zbog privilegovanih. Ovaj monopol u lijekovima, nije državni pa da se profit sliva u državnu kasu. Ovaj monopol je privatni i pune se privatni džepovi. Na našim leđima se papreno zarađuje. Za 5 posljednjih godina zbog kartelskih cijena za lijekove potrošači pretplatili najmanje 55 miliona eura za te robe. Štetni zakoni su postavljeni tako da državna kompanija Montefarm mora da od privatnih veledrogerija nabavlja lijekove, a vrijednost tih ugovora je 3 puta veća danas u odnosu na prije 5 godina. Najtragičnije je što do danas nove vlasti te koruptivno-monopolske DPS zakone nijesu ni za mrvu pomjerile. Drže zatvorene oči dok se monopol nastavlja. Prije 5 godina je vrijedno zaključenih ugovora Montefarma za nabavke lijekova i povezanih medicinskih potrepština bila oko 32 miliona eura. U prošloj godini je vrijedno zaključenih, a objavljenih ugovora dostigla 108 miliona, skoro 3,5 puta više, za svega par godina. A za ovu godinu je samo za lijekove opredijeljeno 119 miliona eura. Iz Fonda za zdravstvo kažu da su tražili izmjene zakona. Jedna institucija pregovara za listu lijekova, utvrđuje cijene tih istih lijekova, druga institucija objavljuje tendere za te iste lijekove, a Fond za zdravstveno osiguranje samo pod navodnicima treba to da plati, bez ikakve mogućnosti uticaja na ono što je upravo bila priča. Tako da je neophodno da se Fondu za zdravstveno osiguranje vrate nadležnosti. Mi smo poslali izmjene i dopune Zakona o zdravstvenom osiguranju još u martu prošle godine, gdje smo upravo to potencirali. Da se lista lijekova i cijene lijekova, određivanje i pregovaranje cijena lijekova sa dobavljačima budu u Fondu za zdravstveno osiguranje, da se tenderi za nabavku i lijekova i medicinske opreme budu u Fondu za zdravstveno osiguranje, e onda ćemo mi imati odgovornost za upravo ovo što se bila priča. Do tada je odgovornost na nekim drugim mjestima, naravno samim tim će, kada Fond za zdravstveno osiguranje bude taj koji bude raspisivao tendere, samim tim Montefarm će moći da učestvuje u tim istim tenderima i to će posredno uticati da neće samo privatne veledrogerije moći da se prijavljaju. Ovako, s obzirom da Montefarm raspisuje tendere, on sam ne može da učestvuje na njima. I onda imamo kao logičan sled događaja da iste te privatne veledrogerije učestvuju, a Montefarm sam ne može da učestvuje. Ja to pričam već godinu i pol dana, ja se nadam da će neko čuti. Ovdje očigledno treba i politička volja. Iako je direktor Montefarma priznao da monopol povećava cijenu lijekova i do 40% i da su tenderi namješteni, problematično je to što državne institucije ne reaguju na lobije u nabavci lijekova, kaže Mrdović. Prije nekoliko dana imali smo javnu ispovijest direktora Montefarma.
da monopol povećava cijene i do 40%, da je kolač odavno podijeljen, da su tenderi namješteni jer se zbog monopolskih pravila zna ko dobija koji posao. Ali je vrlo zanimljivo da se ovom problemu intenzivno javno ispovijeda tek pošto mu se zatreslo fotelja. Gdje je bio do sada da recimo svakih desetak dana organizuje pres konferencije i javno poziva vladu i donosioce odluka da se prekine monopol u nabavci lijekova. Gdje je vlada, gdje su političke partije, gdje je parlament da nas zaštiti? Gdje je agencija za zaštitu konkurencije koju plaćamo našim novcem da nas štiti od monopola? Zašto agencija ne radi svoj posao? Zašto ova država zabija glavu u pijesak pred lobijem u nabavci lijekova kome je za monopol put otvoren štetnim zakonima na teret građana? Iz Akcije za socijalnu pravdu i Građanske alijanse pozvali su građane da prijave korupciju te da se poboljša položaj zviždača. Nadam se da će ovaj novi zakon o sprečavanju korupcije poboljšati i položaj zviždača i dati neke nove mehanizme agenciji za sprečavanje korupcije kako bi ona u narednom periodu mogla da na bolji način možda obavlja svoj posao i kako bi zviždači bili što bolje zaštićeni, jer smo svjedoci da to ipak do sada i nije bilo baš najviše mogućem nivou. Vlada ulazi u strateško partnerstvo sa francuskom kompanijom EDF Energy, kazao je premijer Spajić nakon sastanka sa predstavnicima te francuske kompanije. To partnerstvo je rezultat razgovora sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom kada je dogovorena saradnja u oblasti odbrane, zdravlja, ekologije i infrastrukture. Prvi korak na putu strateške saradnje je upravo hidropotencijal koji ima ubjedljivo najveći potencijal kod nas. Francuzi imaju neizmjerno iskustvo u tom sektoru i naročito tehnički dio iskustva koji ponekad Crna Gora i kao mala država, naravno, i kao mali sistemi nismo bili u prilici da imamo tehnička znanja koja kompanija na svjetskom nivou koja ima 170 milijardi eura prihode, koja zapošljava skoro 200.000 ljudi, znači kao maltene pola Crne Gore radi za jednu kompaniju. To je jedan gigant, kao što sam rekao, najveća svjetska kompanija u elektroenergetskom sektoru i kompanija koja je vjerovatno najpozvanija da nam pomogne u projektima koji su ispred nas. EDF je pokrenula zelenu tranziciju prije 60 godina i po proizvodnji i distribuciji energije je apsolutni lider u Evropi. Strateško partnerstvo sa tom kompanijom podrazumijevaju zajedničke investicije u hidropotencijal. EDF se danas jasno izjasnio da ukoliko uđu u projektno finansiranje zajedno sa nama, da će oni biti manjinski partner. Oni ne žele da budu neko ko izvlači profit iz Crne Gore i da bude percipiran na bilo kakav ružan način u tom smislu. Oni žele konstruktivnu, dugoročnu saradnju sa državom Crnom Gorom, spremni su da daju svoje tehničko znanje do kraja, spremni su odmah, mi ulazimo odmah u strateško partnerstvo sa njima, naravno što se tiče partnerstva u nekom formalnom smislu, doći će vrijeme i za to da razmatramo razne opcije koje su moguće. Jedna od opcija je ta upravo koja je danas i bila na stolu, da zajednički investiramo hidropotencijal. To je najrealnija, najbrža i najjednostavnija opcija. Spomenuli ste i neke rokove. Ministar vam je potpuno jasno negdje naslikao da je jako teško očekivati da se ti tako veliki, gigantski projekti preko noći realizuju. Njima treba dugi niz godina, ali ja sam optimista da recimo Kruševo ili neki od ovih drugih projekata koji su jednostavniji, na primjer Čehotina, pošto je kaskadna i ne moraju toliko veliki projekti da budu, da možemo već do 2030. 2031. 2032. da već imamo neki od ovih projekata na mreži. I to bi dodalo jednu veliki zamajac našoj privredi. Sama izgradnja hidrocentrale je ogroman građevinski poduhvat koji također doprinosi brutodruštvenom proizvodu države. Znate, to je praktično projekat na nivou jednog autoputa. Premijer vjeruje da se renomirane kompanije interesuju za investiciju u Crnoj Gori jer država je spremna da stane na put sumnjivim transakcijama. Crna Gora više nije sada, niti će ikad više biti meka za pranje novca. Crna Gora postaje jako teško mjesto za pranje novca. Možda jedno od najtežih u Evropi. I to je za ponos svima nama.
A vidjeli smo da to nema uticaj na prihode države. Svi su govorili da ta siva ekonomija ili crna, čak ekonomija po znacima navoda crna, doprinosi budžetu. Vidjeli ste koliko doprinosi budžetu. Uopšte ne doprinosi budžetu. Doprinosi samo pojedincima koji se bogate od te sive i crne ekonomije, a država Crna Gora i prosječan građanin nema ništa od toga. I upravo zaustavljanjem te sive i crne ekonomije mislim da samo možemo da benefitiramo. Jer zašto dolazi EDF u Crnu Goru? Zašto dolaze ozbiljni investitori baš sada? Zato što vide da smo se uhvatili u koštac sa prljavim novcem. Neće EDF da investira sa klanovima i sa mafijašima. Oni to ne žele. Niko od njih to ne želi. Velike, ozbiljne kompanije žele pravnu predvidivost u državu koju dođu. Crna Gora ima dosta vjetro i solarnog potencijala, ali vrijeme je da se izgradi jedan novi ozbiljni izvor energije, kaže ministar Saša Mujović. Iz tog aspekta mi smo kandidovali dva projekta, onako da kažem, koja su najzrelija, odnosno koja smatramo potencijalno najinteresantnim, a to su hidroelektrana Kruševo i hidroelektrane na rijeci Čehotin. Pričalo se također o Komarnici, ali zašto sam preskočio da to istaknem i da stavim u prvi plan? Iz prostog razloga što opet kažem, ova vlada i ovaj premijer i ovaj ministar žele da budu odgovorni prema institucijama ove države i prema jednoj značajnoj grupi ljudi, odnosno ekoloških aktivista, koji su iznijeli određene sumnje o ekološkoj opravdanosti i izvodljivosti i projekta Komarnice. Zato ćemo čekati zvanični stav naše Agencije za zaštitu životne sredine, ali imamo također neke nove momente i neke nove planove. Taj projekat Komarnice ne mora čak da bude realizovan u obliku kako je predviđen. Imamo i opciju B, da se tako slobodno izrazim, manju takozvanu reverzibilnu Komarnicu, koja bi bila strahovito važna i koja, čini mi se, odagnjava sve ekološke sumnje. Izvršni direktor elektroprenosnog sistema Ivan Asanović očekuje da će saradnja sa EDF-om koristiti energetskom sektoru Crne Gore. Ono što bih volio da naglasim je da smo svi svedoci jednog uspješnog strateškog partnerstva i vrlo smo ponosni na našeg strateškog partnera Terna iz Italije, zahvaljujući kome smo postali jako dobra kompanija kakva smo danas, koja posluje po najmodernijim principima i da kažem da smo usvojili najbolju praksu evropskih prenosa upravo zahvaljujući partnerstvu sa Ternom i gledajući iz te perspektive cijenim da partnerstvo sa tako dobrom kompanijom svetski priznatom kao što je EDF će jako, jako koristiti energetskom sektoru i složit ću se da energetski sektor je definitivno jedan najveći potencijal naše države. Direktor Elektroprivrede Crne Gore Ivan Bulatović saradnju sa EDF-om smatra jednom dodatom vrijednošću za buduće projekte Elektroprivrede Crne Gore. Mi smo već imali protekloj godini nekoliko razgovora na temu konkretizacije i na temu realizacije određenih projekata, tako da računam da je ovo danas još jedan korak u tom cilju i računam da ćemo potpisivanje današnjeg NDA-a konkretizovati našu saradnju i krenuti u realizaciju ovih projekata koji su od vitalnog značaja za Elektroprivredu Crne Gore i ukupno energetski sektor u Crnoj Gori. Preduslov za priključenje svih novih izvora energije je završetak Transbalkanskog koridora, kazali su iz Ministarstva energetike. Na konferenciji otvoreno sa premijerom u organizaciji Američke privredne komore, predsjednik vlade kazao je da su pripremili fiskalnu strategiju koja predviđa smanjenje dažbina za privredu. Mi smo najavljivali Evropu sa 2, mislim to više nikome nije tajna, da idemo dalje smanjenje poreza i doprinosa na rad. Mislim da će se ići u tom pravcu. To je nešto što mislim da svi očekuju negdje da se ide u tom pravcu, tako da je to jedna od najvećih novina, ajde uslovno rečeno da kažemo. Druga stvar na kojoj ćemo raditi je fiskalna disciplina, odnosno morat ćemo da začepimo sve te rupe gdje su se potencijalni prihodi decenijama odlivali. Morat ćemo da jako ozbiljno shvatimo sivu ekonomiju, crnu ekonomiju koja definitivno postoji u Crnoj Gori i koja znači izgubljene prihode za privredu, za državu, izgubljene prihode i za zdravi dio privrede, odnosno za one koji
plaćaju svoj fair share of taxes. Nelojalna konkurencija, da. I to je u suštini nelojalna konkurencija. Nepredvidivost poslovnog ambijenta opterećuje privredu, kaže Spajić, uključujući poreski sistem. Bitna stvar je da su fiksni troškovi Crnoj Gori moraju biti najniži. I upravo zato smo mi investirali na Evropi sad 2. Evropa sad 2, glavna vizija Evrope sad 2, 3 i tako dalje. Dalje smanjenje fiksnih troškova biznisima. Jer fiksni troškovi, odnosno troškovi, poreska opterećenja koja konstantno opterećuju privredu bez varijabilnog dijela. Privredi nije problem ako oni puno zarađuju da puno i plate porez. Ali problem je privredi ako privreda nema prihode, a mora svakog mjeseca da plati porez. Za strane investitore Crna Gora je rizična ako posmatramo kreditni rejting. Stoga je potrebno da promijenimo tu percepciju, kaže premijer Spajić. Vi ne možete da donesete toliki povrat novca u Crnoj Gori za percepciju rizika koju preuzimate investirajući u Crnu Goru. I to je jedan od ključnih problema. Znači, mi kao država moramo da smanjimo tu percepciju rizika. Jedan od razloga kako vi smanjujete percepciju rizika, naravno članstvo u NATO je ogromna stvar. Postoji optimizam zbog sve veće zainteresovanosti stranih investitora, posebno američkih, kaže premijer. To je pokazala i emisija državnih obveznica. Sada, uprkos tome što je monetarna politika svjetska dosta restriktivnija, imamo 5 milijardi ponudu. I to je ogroman signal. Drugi, po meni lično, veliki signal je taj što su household names američke privrede, oni najveći privredni giganti, počeli da se interesuju za Crnu Goru i počeli da nam šalju dopise, da traže sastanke. Organizovat ćemo jedan veliki biznis forum u Vašingtonu, u susret našoj posjeti, formalnoj posjeti Vašingtonu, gdje ćemo se sresti naravno sa predstavnicima američke vlade. Ekonomskom rastu Crne Gore najviše bi doprinijeli investicije u medicinski turizam, energetiku, zelene i IT tehnologije. Mislim da je Crna Gora ima veliki potencijal izvoza električne energije upravo na jug Italije, zato što jug Italije ima najskuplju električnu energiju u Evropi po kilovat času, naročito u pojedinim mjesecima. I mislim da je tu velika šansa Crne Gore da upravo radi na toj arbitraži cjenovnoj i da prodajemo električnu energiju, odnosno izvozimo električnu energiju i da tu možemo da zaradimo jako dobre marže. Jednostavnije procedure zapošljavanja stranaca u fokusu su vlade. Jedan od tih rješenja je upravo taj registar za sezonske radnike koji treba da bude online i koji treba bude jako prijemčiv tim kompanijama koje se prijavljuju i da bude jednostavan za upotrebu. Spajić kaže da je vlada posvećena ispunjavanju uslova potrebnih za dobijanje IBAR-a. Nadamo se u junu da će se to desiti. Ta privremena mjerila imaju 3 ili 4 uslova koja su jasno rečena od DGNIR, odnosno od komesara Varhelija. Uključuju strategiju reforme pravosuđa, koja je jako bitna da se završi do kraja aprila, set zakona o sudskom savjetu, tužilačkom savjetu, reforme tužilaštva, kao i medijske zakone. I to su sve uslovi koji treba da se ispune do kraja aprila da bismo mi imali saglasnost komisije da idemo prema tome. Iz Američke privredne komore kazali su da su euroatlantske integracije bitne za strane investicije. Neophodno je naglasiti da predpristupni proces Evropskoj uniji i njeno članstvo u NATO-u čine Crnu Goru privlačnom investicionom destinacijom, što je nalaz koji se ponavlja u gotovo svakom našem izveštaju o poslovnom ambijentu. Upravo zbog toga MČM će nastaviti da se odlučno zalaže za proces regulatornih reformi u skladu sa EU standardima kako bi Crna Gora bila spremna za članstvo u Evropskoj uniji. Ambasadorka SAD-a u Crnoj Gori ukazala je na sve veću zainteresovanost američkih investitora za ulaganje u Crnoj Gori. The unpredictability of enforcing contracts. Međutim, investitori su često zabrinuti zbog nepredvidivosti primjene ugovora, što može smanjiti njihovo interesovanje. Posmatrajte to kao bitan dio vladavine prava i važan recept za uspjeh. Veoma je važno da gradite transparentnost, otvorenost i povjerenje između privatnog sektora i javne uprave. Priča o korupciji je na vrhu prioriteta. Ukoliko su ministri otvoreni za razgovor na te teme, to će značiti uspjeh za državu, vladu, biznis zajednicu i građane.
Američke federalne rezerve zadržale su kamate nepromijenjene koje su na istorijskom maksimumu od 5,25 do 5,5%. Kreatori monetarne politike i dalje vide tri smanjenja kamata ove godine, ukupno 0,75%. Ako se ekonomija bude razvijala onako kako je i predviđeno, nivo kamata bit će 4,6% ove godine, 3,9% na kraju naredne i 3,1% na kraju 26. To nije odluka ili plan. Ako se privreda ne bude razvijala u skladu sa očekivanjima, monetarna politika bit će usmjerena na dva cilja, maksimalno zapošljavanje i stabilnost cijena. Prema srednjim projekcijama, inflacija će u SAD-u ove godine pasti na 2,4%, potom na 2,2% naredne i 2% 2026. godine. Projekcije rasta BDP-a su također oko 2%. GDP growth in the fourth quarter of last year came in. Rast BDP-a u četvrtom kvartalu prošle godine iznosio je 3,2%, odnosno ukupno 3,1% za 23. zahvaljujući snažnoj potražnji potrošača. U našem rezimeu ekonomskih projekcija rast BDP-a će usporiti u odnosu na prošlogodišnji sa projekcijom 2,1% ove godine i 2% u naredne dvije godine. Zategnutost na tržištu rada je manja, tako da su i manji rizici u pogledu zapošljavanja i inflacije. Snažno tržište rada neće odvratiti Fed od smanjenja kamatnih stopa, kaže Powell. Snažno zapošljavanje samo po sebi ne bi bilo razlog za odlaganje smanjenja kamata, a tržište rada samo po sebi nije razlog za zabrinutost zbog inflacije. Nominalni rast plata, kao i broj slobodnih radnih mjesta, su smanjeni. Iako je jaz između broja radnih mjesta i onih koji traže posao manji, potražnja za radnom snagom i dalje premašuje ponudu. Uspostavljanje ravnoteže na tržištu rada se nastavlja, što ublažava pritisak na povećanje inflacije. Srednja projekcija stope nezaposlenosti je 4% ove i 4,1% naredne godine. Američke akcije ojačale su posle izjave zvaničnika Feda, a indekse su bili u plusu za oko 1%. Za uskršnje praznike Hrvati potroše za prazničnu korpu oko 400 eura, podaci su Unije. Građani ne odustaju od uskršnje tradicije i raskošne praznične trpeze, no potrošnja zavisi od debljine novčanika i cijena. Ne pravim velike proslave, nego umjereno. Ima svega i svačega, samo treba novca. Za Uskrs Hrvati kupe desetine miliona jaja i oko 2000 tona šunke, čije cijene, kažu trgovci, nijesu porasle. Domaća šunka je 12 eura, rol šunka 10 eura, janjetina 16,5. Cijene su, ja mislim, velim, od prošle godine skoro iste. Skupoj tunjevini i škampima teško je odoljeti, ali na ribarnicama postoje ponude koje odgovaraju svačijem džepu. Kupuje se u rasponu od 4 eura do 40 eura po kili, kako se ko može priuštiti. Riba koja riba poskupila nije. Na odnosu kad vi pogledate zelenilo vani, da je poskupilo i to drastično od 3 do 10 eura. Cijene u velikim trgovačkim lancima su niže od onih na pijacama, ali većina potrošača preferira domaće organske proizvode. Uprkos visokim troškovima, praznična potrošnja raste i sigurno će premašiti prošlogodišnje rekorde po broju fiskalizovanih računa. Ne mislim da su cijene pretjerane, pogotovo ne na Dolcu. Kod nas dolaze ljudi koji hoće jest svježe ubrano, koji hoće da nije šprican, da nije umočen, da onda hoće, znači, da dolaze na tržnice kupiti ono što smo mi naveče nabrali, stavili u kombi i dovezli na plac. Nezavisni savez Hrvatskih sindikata predstavio je uskršnju korpu za tročlanu porodicu koja je ove godine skuplja od 16 do 21% zbog rasta cijena hrane. Bogatija praznična korpa je oko 400 eura, dok skromna košta oko 116 eura. Inflacija u Hrvatskoj je bila 4,1%, ali su cijene hrane rasle za 5,7. Možemo slobodno reći da su cijene hrane u Hrvatskoj u zadnjih nekoliko godina rasle negdje između 30 i 40%. Najveći udio u mjesečnoj potrošnji domaćinstva imaju izdaci za hranu, koji trenutno iznose 26%, a u domaćinstvima sa nižim primanjima taj udio prelazi 50%. Cijene brašna stagniraju. Stagniraju jednako tako i cijene plina i cijene struje. Stagnira praktički sve ono što su ulazni troškovi,
a cijene pekarskih proizvoda su otišle u nebo. Cijene voća i povrća su veće za oko 30%. Mi sada vidimo da će vjerojatno u ovoj uskršnjoj košarici možda najveći rast cijena doživjeti proizvodi svježi, znači voće, povrće, i dalje je cijena dosta visoka, rastu čak u odnosu na prošlu godinu neke vrste voće, povrće i preko 30%. Ne vidim zapravo da smo mi najskuplji. U kojim zemljama ste pogledali? Hrvatska, Slovenija, Austrija, Italija. Dakle, jedno jaje u Hrvatskoj prosječno 17 do 21 cent. Recimo u Italiji bi bilo dvostruko skuplje, u Austriji trostruko skuplje. Dakle, ne možemo, janjetina recimo uopće nije skupa u Hrvatskoj, o teletini neću ni govoriti. Uskršnji pokloni i turistički aranžmani nijesu uračunati u troškove korpe.